Aerodrom Nikola Tesla u Beogradu spreman za letove ka Sjedinjenim američkim državama, izjavio premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je otvorio novi službeni prolaz na Beogradskom aerodromu. Normalizacija odnosa Beograda i Prištine podrazumeva članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, izjavio američki ambasador u Srbiji Michael Kirby. Poštujemo politiku Sjedinjenih američkih država, ali Srbija ima svoju politiku, izjavio premijer Vučić. Vernici Rimokatoličke crkve i crkava koje vreme računaju po Gregorijanskom kalendaru proslavljaju Božić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić otvorio je danas na Beogradskom aerodromu Nikola Tesla novi objekat sa savremenom bezbednosnom opremom. Tom prilikom premijer Vučić je naglasio da je aerodrom Nikola Tesla u Beogradu spreman za letove ka SAD-u i da će zbog toga Air Srbija zaposliti još 150 radnika zbog tih letova. Vučić je svečano otvorio službeni D prolaz za prelazak vozila obezbeđivano restriktivnu zonu aerodroma, a svečanosti je prisustvovala i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Premijeru i ministarki novi objekat sa savremenom tehnologijom predstavili su generalni direktor aerodroma Saša Vlaisavljević i direktor za bezbednost Vladimir Mićić. Novi objekat je ukupne površine 140 kvadratnih metara, a vrednost radova je oko 50 miliona dinara. D-prolaz ima savremenu opremu, savremenu kontrolu pristupa sa videonadzorom, protivdiverzionu kontrolu i barijere na pristupnom putu. Premijer Aleksandar Vučić obišao je danas i put Aranđelovac-Krćevac, prvu deonicu koja je obnovljena u okviru projekta rehabilitacije oko 1100 km puteva u Srbiji, čija je ukupna vrednost oko 400 miliona evra. Premijer Vučić je naglasio da je 2015. bila prelovna za Srbiju i obećao građanima da će u narednim godinama kvalitetnije živeti, da će ekonomski rezultati biti još bolji i da će se povećavati plate i penzije. Normalizacija odnosa Beograda i Prištine podrazumeva članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, izjavio je ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji Michael Kirby. Ne tražimo da Srbija prizna nezavisnost Kosova, već normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Šta će ta normalizacija na kraju tačno značiti, na Evropskoj uniji je da definiše, ali po nama to uključuje i članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, rekao je Kirby za Večernje novosti, odgovarajući na pitanje da li će priznavanje nezavisnosti Kosova i Metohije biti krunski uslov za članstvo Srbije u Uniji. Kirby, koji krajem januara završava mandat u Beogradu, za novosti poručuje da je u poslednje 4 godine Srbija napredovala ekonomski i politički i u dijalogu sa Kosovom, odnosima sa susedima. Na konstataciju lista da pojedini srpski zvaničnici poručuju da je članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama neprihvatljiv uslov, Kirby je podsjetio da Zapadna Nemačka nikada nije priznala Istočnu Nemačku, a ona je bila u Ujedinjenim nacijama. Na pitanje hoće li zahtev da Priština dobije stolicu na East Riveru biti deo pravno obavezujućeg sporazuma koji Evropska unija zahteva na kraju procesa normalizacije, Kirby je odgovorio da Sjedinjene Američke Države samo asistiraju u tom procesu koji vodi Evropska unija i u ovoj fazi ni na čemu ne insistiraju. Komentarišući ovu izjavu, premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da Srbija poštuje politiku Sjedinjenih Američkih Država, ali da Srbija ima svoju politiku. Za nas nije lako kao maloj zemlji da pružimo odgovor na ono što je ambasador Sjedinjenih Američkih Država jutros rekao. Sve što mogu na to da kažem i da odgovorim, to je da Srbija ima svoju politiku. Mi poštujemo politiku Sjedinjenih Američkih Država, oni su svetska velesila, ali mi imamo svoju politiku i držimo se svoje politike. To je sve. Ali naravno da to nije prevelika novost, jer znamo da su oni odavno priznali, oni su još 2008. priznali nezavisnost Kosova, ali to naravno za nas nikada nije lako da pročitamo. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio je da Srbija neće podržati članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, koje bi značilo legalizaciju jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, uključujući i Ujedinjene nacije. Dačić je poručio i da je dijalog Beograda i Prištine statusno neutralan, te reagujući na izjavu ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Michaela Kirbya, podsjetio da Sjedinjene Američke Države i Srbija imaju različito viđenje pitanja jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova, što se, kako kaže, moglo videti i prilikom razmatranja zahteva za članstvo Kosova u UNESCO.
Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je skandal otkriće Saveta za borbu protiv korupcije da je lider Demokratske stranke Bojan Pajtić plaćao medijima da objave intervjue s njim. Veoma sam zainteresovan, obožavam da vidim te materijale, presrećan što je u 2014. najmanje novca trošeno, a nemojte baš da kritikuju turističku organizaciju Srbije, to je posao ako to radi TOS. Ali je skandalozno za mene kada sam video da Pajtić svoj intervju nedeljniku plaća narodnim i državnim parama. Srećan sam što je najmanje para potrošeno 2014. godine, siguran sam da je 2015. još manje, ali oduševljen sam tim papirom i posebno ću se pozabavim za vikend da sve to pročitam. Tu su ogromni... 2012. sam ušao... 2012. Da, i 2014. je najmanje. 2014. je najmanje. Od avgusta, kraja avgusta 2012. A budžet za 2012. da biste vi razumeli i da mi ne računate, pošto znam ja kako TV Vojvodine i neki drugi vole da računaju, kao što i Bojan Pajtić računa. Dakle, budžet za 2012. je pravio Bojan Pajtić, Boris Tadić i ostali, a ne ja. Ali su oni, ali vi morate da razumete, oni naprave budžet i oni unapred potroše taj novac. Imate, znate, razdele, ali ne je, po kojima vi trošite novac, jel me razumete? To pravi budžet unapred, godinu unapred. Tako da i u 2012. u avgustu, kada neko uzme novac pa se zaduži, zadužuje se zbog potreba i rashoda i rashodne strane iz budžeta, da biste razumeli. Što se tiče 2014. 2014. je najmanje novca potrošeno, nikada, ni jedan intervju nisam platio, ali sam veoma zainteresovan da vidim kompletne materijale. Ministar privrede Željko Sertić izjavio je da je država nadomak rešenja za 7 od 17 strateških preduzeća. Govoreći o privatizaciji, Sertić je naglasio da smo ovu godinu počeli sa više od 500 nerešenih preduzeća, a završavamo sa 10. Nadomak smo rešenja za 7 od 17 preduzeća. To su fabrika Automazeva iz Kruševca, tri petoletke koje preduzimaju radnici. Zatim Prva Iskra Barič, Zastava grupa ide u stečaj i do nove godine objavljujemo javni poziv za poljoprivredni kombinat Beograd, rekao je Sertić za RTS. On je naveo i da će od 7 preduzeća 2 otići u stečaj, a to su Prva Iskra Barič i Zastava grupa u svojim određenim delovima. Sertić je dodao da je završni deo pregovora sa kineskom kompanijom HBIS o Železari Smederevo zakazan za januar 2016. godine i da se objava tendera i klasičan proces privatizacije mogu očekivati u februaru. Posle otvaranja poglavlja 32 i 35, Srbija je najspremnija za poglavlja 23 i 24 koje se tiču vladavine prava, a koje bi trebalo da budu otvorena već početkom naredne godine, rekla je šefica pregovaračkog tima vlade Srbije sa Europskom unijom Tanja Miščević. Poglavlja 23 i 24 se već nalaze u proceduri Europske unije unutar akcionih planova. Ona predviđaju kako ćemo zaštititi ljudska i manjinska prava, završiti reformu pravosuđa i borbu protiv korupcije, uređuju i pitanja migranata i azilanata, pa sve do šengenskog sistema, kako god on izgledao u tom momentu, rekla je Miščević za N1. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da će se za nekoliko dana znati koliko pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova će na osnovu racionalizacije napustiti to ministarstvo. Stefanović je, odgovarajući na pitanja novinara, rekao da ne može sada da kaže precizan broj koliko ljudi će napustiti Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali je dodao da njegov kabinet nije pošteđen i da će najveći teret podneti administracija. On je na pitanje ko je od državnih sekretara i njegovih saradnika na spisku za odlazak odgovorio da će to biti poznato do kraja godine. Najmanje 100 ljudi poginulo je u eksploziji u fabrici za preradu gasa na jugu Nigerije, prenose mediji u toj afričkoj zemlji. Nesreća se dogodila u gradu Nevi, a poginuli su uglavnom klijenti firme koji su punili balone gasom. Eksplozija i požar koji je usledio bili su toliko snažni da su u njima stradali i neki stanovnici najbližih kuća i prolaznici, javio je Sputnik. Nekoliko teško povređenih ljudi prevezeno je u gradsku bolnicu. Rimokatolička crkva i sve hrišćanske crkve koje vreme računaju po gregorijanskom kalendaru slave danas Božić, praznik rođenja Isusa Hrista. Beogradski nadbiskup Stanislav Hočevar predvodio je misu u župi uzvišenja Svetog križa u Nišu. Čestitajući Božić svim vernicima koji taj praznik slave 25. decembra, Hočevar je u poslanici poručio da kultura naših međusobnih odnosa nije u tome da jedni druge počinjavamo, nego da jedni druge obogaćujemo.
Kako je dodao, papa nas poziva da molimo za sve one koji su išli pogrešnim putem zablude i zločina i za sve one koji na bilo koji način uništavaju život, jer kogod uništava život, ponovo napada i progoni Isusa. Božić po Gregorijanskom kalendaru proslavljaju Rimokatolička crkva, protestantske i anglikanske crkve, kao i neke pravoslavne crkve koje su prihvatile novo računanje vremena. Najmanje 14 ljudi je poginulo u olujama i tornadima koji su pogodili 6 država na jugu Sjedinjenih Američkih Država, a vanredna situacija je proglašena u Misisipiju i Tenesiju, koji su najviše pogođene. Nevreme je pogodilo Sjedinjene Američke Države u vreme božićnih praznika, kada oko 100 miliona Amerikanaca planira da putuje. Oluja je pokrenula više od 20 tornada u Arkanzasu, Illinoisu, Indijani, Misisipiju, Tenesiju i Michiganu. Održan novogodišnji koncert đaka vaspitno-obrazovne ustanove Kreativno Pero. Veličanstvenim novogodišnjim koncertom đaci vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero obradovali su najdraže i poželjeli im srećnu novu godinu i predstojeće praznike. Deca predškolskog, školskog i gimnazijskog uzrasta izvela su poznate novogodišnje numere na klaviru i flauti. Orile su se praznične pesme iz velikog hora, a potom su deca i nastavnici nastupili kao bend. Priredbu je obogatila himna Kreativnog Pera i ona za decu sa invaliditetom pod nazivom Ne rugaj se, koju su đaci ove škole osmislili za svoje drugare sa posebnim potrebama. Najmlađi su na posledku veselim indijanskim plesom i kostimima izmamili osmehe svima u publici. Direktorka Gordana Kedžić, vidno ponosna na nastupe svojih đaka, rekla je da se na njihovoj realizaciji kao proteklih godina vredno radilo. Godinu dana razmišljamo o tome, pripremamo se i vidite kako to izgleda kada se svi udruže, upravo i oni maleni, deca iz vrtića, iz osnovne škole, iz gimnazije, pa i nastavnici. Svi su zajedno pevali, svirali i potpuno je bilo, ja zaista moram da kažem, čarobno. Naši roditelji, naši gosti i naravno i svi mi ovdje koji smo bili, osjetili smo upravo to što su deca želela da poruče, a to je svet je lep. Kedžić je dodala da je svima ovime pokazano da iako je Kreativno Pero nacionalni i internacionalni vaspitno-obrazovni sistem, a ne prevashodno muzička škola, deca imaju mnogobrojne talente. Ono što je izuzetno važno, to je da mi smo vaspitno-obrazovni sistem, znači nacionalni, internacionalni, nismo muzička škola, ali naša deca, vidite koliko imaju talenata. I upravo to je nešto što nas ispunjava, što nam puno znači i što nas dovodi u situaciju da ovo bavljenje decom i njihovim talentima i njihovim ljubavima ka nastupima dalje nastavimo i u tome uspevamo. Roditelji su uživali i bodrili svoju decu iz publike pevajući zajedno sa njima. Nakon koncerta, mališani su nastavili druženje i fotografisanje sa Deda Mrazom. I ne samo to, svako dete je čekao po paketić ispod ogromne jelke. Na ovaj način, đaci Kreativnog Pera su igrom i pesmom zaokružili 2015. godinu i najavili da ih u narednoj čeka još veselija atmosfera. Sledi obeležavanje Svetosavske proslave, Dana internacionalne kuhinje, uskršnje aukcije i najbitnija proslava Dana škole na kojoj se već uveliko radi. Do kraja dana sunčano i toplo, u pojedinim kotlinama maglovito. Temperatura od 8 do 14 stepeni, u predelima sa maglom hladnije. U Srbiji sutra uglavnom oblačno i maglovito, na planinama sunčano. Jutarnja temperatura od minus 3 do 5 stepeni, najviša dnevna od 6 do 12 stepeni. U predelima sa maglom hladnije. I u Beogradu oblačno i maglovito, temperatura od 3 do 9 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.